Dobroveče, u dnevniku objavljujemo. Alarmantno stanje u bolnici Framato Nikolić u Novoj Biloj. Zbog zaraženih uposlenika zatvoren interni odjel. Virusom zaraženo i 6 pacijenata. 999 novozaraženih u zemlji, 20 mrtvih. Korona se opasno širi Bosnom i Hercegovinom. Podignuta optužnica protiv Osmana Mehmedagića i uposlenika OSE Muhameda Pekića. Godinu dana zatvora nepravosnažno za Mirsada Kukića. Presuda u oči izbora, a izborne prevare na dijelu. Nestale 22 glasačke kutije u Živinicama. U Sarajevu predstavljen projekat gasovoda Južna interkonekcija, vrijedan više od 190 miliona maraka. Stanje sa koronavirusom u bolnici Framato Nikolić u Novoj Biloj krajnje je zabrinjavajuće. Zbog značajnog broja zaraženih zdravstvenih radnika, od danas je zatvoren interni odjel u ovoj ustanovi. Koronavirus potvrđen je i kod 6 pacijenata. Slikom ćemo odmah do Nove Bile i Adise Alić. Adisa, koje su posljednje informacije? Amina, pacijenti sa sada već zatvorenog internog odjela ove bolnice tokom dana premješteni su u Travničku bolnicu. Ono što raduje jeste da većina zdravstvenih radnika pozitivnih na COVID-19 ima blažu kliničku sliku. No, zbog svega ovoga s pravom se nameće pitanje je li zdravstveni sistem u Srednjobosanskom kantonu pred kolapsom. Mišljenja su podijeljena, dok zdravstveni radnici upozoravaju da je stanje alarmantno, nadležni kantonalni ministar tvrdi da oko ovoga ne treba praviti dramu. Više u prilogu kolegice Nađe Ričić. Testiranja zdravstvenih radnika, ali i pacijenata sa sada već zatvorenog internog odjela nastavljena su i danas. Uz 6 pacijenata kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa, jasno je da ova bolnica u narednim danima neće moći računati na veliki broj zdravstvenih radnika. Trenutno je zaraženo 23 zdravstvena djelatnika, od toga 7 liječnika, ostalo su medicinske sestre i tehničari. 8 pacijenata sa zatvorenog internog odjela premješteno je u bolnicu u Travniku, iako ni u njoj epidemiološka situacija nije zadovoljavajuća, jer je 40 zdravstvenih radnika već prebolovalo zarazu virusom. Situaciju u kojoj su se i pored provođenja svih procedura i propisanih epidemioloških mjera našli, zdravstveni radnici nazivaju alarmantnom. Situacija u našoj bolnici je to ozbiljna. Ozbiljna već duži vremenski period, ali evo ovih zadnjih 15 dana situacija se usložnjava u svakom smislu te riječi. Imamo dosta pacijenata koji su sa teškim kliničkim slikama. Imamo svaki dan sve više i više oboljelih uposlenika. Mi možemo još izdržati, ali je situacija vrlo dramatična. I ukoliko se generalno ne poduzmu stvari sa nivoa vlasti, ovo što se desilo u bolnici bila, sutra se može desiti u Travniku. Ako se to desi, ko će onda liječiti? Za razliku od njih, ministar zdravstva u kantonu u kojem do pojave COVID-19 nije bilo ni infektivnog odjela, stanje vidi drugačije. Ove se situacije dešavale u kliničkim centrima i u Zagrebu i u Mostaru, u Sarajevu, tako da kažem, ispadali su cijele klinike kod nas ispojden odjel. Mi na Županiji imamo 5 bolnica, imamo 11 domova zdravlja, znači ne treba praviti dramu po tome. Iz bolnice u Novoj Biloj kažu da raduje jedino što većina zdravstvenih radnika pozitivnih na koronavirus za sada ima blažu kliničku sliku, ali upozoravaju sve pacijente. Koji su zadnjih 7 dana liječeni u našoj bolnici ili dolazili u pratnje, da budu oprezni u slučaju da se pojave simptomi bolesti, da se javio u higijensko-epidemiološki zavod. Zdravstveni radnici iz obje bolnice insistiraju na pooštravanju epidemioloških mjera, kako kažu, ne bismo svjedočili scenama poput onih sa italijanskih ulica i bolnica, jer tada će biti prekasno. Upravo o stanju u Hrvatskoj bolnici Framato Nikolić u Novoj Biloj razgovaramo u nastavku sa šefom anestezije u ovoj bolnici, doktorom Markom Androševićem. Doktore, dobro vam večer i hvala za vas. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima federalne televizije. Evo dakle, i pored svih epidemioloških mjera koje ste kao zdravstveni radnici poduzimali, veliki broj vaših kolega ipak je zaražen COVID-19. Šta će to značiti za zdravstveni sistem u vašoj ustanovi, ali evo i za pacijente koji traže i trebaju vašu pomoć? Kako je stanje na drugim odjelima? Nažalost, iza nas su dva najteža dana od početka pandemije, gdje zbog velikog broja pozitivnih osoblja morali smo
bili primorani da isključimo odjel interne medicine, te su svi pacijenti upućeni u bolnicu Travnik. Trenutno se u COVID jedinici naše intenzivnog liječenja nalazi 6 pacijenata koji su razvili teški oblik kliničke slike i trenutno se nalaze na neinvazivnoj potpori disanja, što znači da dišu spontano uz visoke protoke kisika. Kako je stanje na drugim odjelima i sa pozitivnim liječnicima, hoće li biti ugroženo? Pa trenutno i na drugim odjelima, upravo smo na jednom drugom odjelu isto danas dobili test da nam je onaj pacijent pozitivan i trenutno je premešten kod nas, s obzirom da nam je velik broj liječnika ispao iz funkcije, stanje nije baš onaj obećavajuće i ugroženo je pružanje odgovarajuće medicinske skrbi. Evo, iza naših leđa je, dakle, COVID odjel u vašoj bolnici, dakle, kroz koji je do sad prošlo veliki broj pacijenata. Možete li s nama podijeliti nekoj? Do sada smo imali ukupno 42 pacijenta i, nažalost, životnu bitku sa ovom bolesti, koja je izrazito teška, izgubili su nam 25 pacijenata. Ono što mogu reći da ja i moje kolege anesteziolozi, kao i medicinski tehničari i medicinski sestre koji radimo ovdje, smo obučeni i istrenirani da pomažemo i pružamo najveću stupanj medicinske skrbi najteže oboljelim pacijentima. Međutim, ako se nastavi ovakav trend, nažalost nećemo moći svima pomoći koji je potrebna medicinska odgovarajuća skrb. I zamolio bi sve koji imaju imalo odgovornosti kako prema sebi, tako i prema drugima, da svojim ponašanjem učine to da nam omogući da svoj posao možemo raditi, da svima možemo pružiti odgovarajući pomoć, a da ne budemo samo njemi posmatravci pacijenata kako nam umiru. Doktore, može se kazati, s obzirom na ovu novonastalu situaciju, je li, dakle, zdravstveni sistem na području Srednjobosanskog kantona pred kolapsom? Pa mislim da i puno veće i razvijenije zemlje imaju taj problem, a pogotovo kod nas gdje je u stalnom porastu broj oboljeli, gdje i dalje imamo kafiće, klubove koji rade bez imalo kontrole, tako da je stanje izrazito teško i alarmantno. Mislite li, evo, iz vašeg iskustva da ove postojeće mjere uz apele koje stalno slušamo treba pooštriti? I tekako smo svjedoci danas kada izađemo da su nam tržni centri, prodavnice puno, da svak koji nosi masku gleda se čudno kao da je sa drugog svijeta. Doktor, hvala vam za izdvojeno vrijeme i svakako uz želje da vaše kolege što prije budu na radnim mjestima. Hvala i vama. Toliko za sada iz Nove Bile. Mi ćemo svakako nastaviti pratiti epidemiološku situaciju. Amina? Adisa, hvala na ovim informacijama i hvala tvom sagovorniku. U posljednje 24 sata u Bosni i Hercegovini koronavirus je potvrđen kod 999 osoba. U federaciji je 606 novih slučajeva. Najveći broj je i dalje u kantonu Sarajevo, gdje je 169 novozaraženih. Federalnom zavodu za javno zdravstvo prijavljeno je 17 smrtnih ishoda. U entitetu Republika Srpska koronavirus je potvrđen kod 387 osoba. Zabilježena su 3 smrtna slučaja. U Brčko distriktu 6 je novozaraženih. U entitetu Republika Srpska smještajni kapaciteti u COVID bolnicama uskoro bi mogli biti popunjeni. Raste broj pacijenata kojima je neophodno bolničko liječenje i respiratorna podrška, a u posljednja 2 dana na COVID odjeljenje kliničkog centra ovog entiteta primljeno je više od 50 pacijenata. S obzirom na to da Banja Luka prednjači po broju oboljelih, domovi zdravlja su pod pritiskom, potvrdio je resorni ministar. Ako se nastavi ovakav trend, da mi procjenjujemo, evo, gledajući u posljednju sedmicu, da će to biti negdje oko 1800 lica, računajući otprilike neke projektovne podatke za sutra, pošto pratimo od petka do petka sedmično izvještavanje, to bi u suštini značilo da bismo mi iz te sedmice otprilike prema procjenama imali oko nekih 130 do 150 novih lica u bolnicama koji ne dolaze odmah, nego posljedično dolaze, znači, u narednoj sedmici kako se klinička slika pogoršava, što bi značilo da nekih 13 do 20 lica novih ćemo imati na respiratoru. Ono što želim da istaknem jeste da svi moramo da preduzmemo određene mjere i da onemogućimo veće oboljevanje, jer ako takvim trendom nastavi priliv, neće biti dovoljno ni 10 kliničkih centara da primi sve pacijente.
Krizni štab kantona Sarajevo donio je nove mjere koje se odnose na organizovanje nastave tokom pandemije. Tako će učenici predmetne nastave u osnovnim školama nastavu pohađati online od sutra do 6. novembra. Kako su naveli iz resornog ministarstva, kombinovani model nastave zadržan je za učenike od 1. do 5. razreda. I zemlje regije bilježe pogoršanje epidemiološke situacije. U Hrvatskoj još jedan crni rekord, 1563 nova slučaja. Preminulo je 13 osoba. Ni policijski sat, ni nove restriktivne mjere nisu pomogle Sloveniji da obuzda povećanje broja zaraženih. Čak 1663 nova slučaja u posljednja 24 sata. 5 osoba je preminulo. Slovenski ministar zdravlja ne isključuje potpuni karantin. Srbija je registrovala 416 novih slučajeva i 2 smrtna ishoda. Ovoga puta nismo pooštravali postojeće mere, nego je naglasak na tome da se mere koje su na snazi sprovedu oštrije, da ne gledamo više kršenje mera i da sprečimo da situacija dalje pogoršava. Širom svijeta koronavirusom je zaraženo više od 41,5 milion osoba. Pandemija nezaustavljivo hara Evropom, a sve više zemalja bilježi negativne rekorde i uvodi oštrije mjere. Nakon Španije i Francuske je prešlo broj od milion zaraženih koronavirusom. Broj slučajeva zaraze povećava se i u Njemačkoj, koja se u odnosu na druge evropske zemlje do sada dobro nosila sa epidemijom. U toj zemlji je prvi put zabilježeno dnevno povećanje od više od 11.000 novih slučajeva. Situacija je postala veoma ozbiljna. Broj zaraženih rapidno se povećava. Ne znamo kako će se odvijati proces zaraze. Trenutno ima šanse da se uspori dalje širenje virusa i svi mogu doprinijeti tome. Neslavni crni rekord u broju oboljelih obaraju i Belgija, Nizozemska, Austrija, Slovačka, Poljska, Češka. Dešavanja u Češkoj su ista ili slična kao i ostalim europskim zemljama. S druge strane, trenutne statistike su alarmantne i neophodno je uvođenje strožih restriktivnih mjera. Na sve veći broj novih slučajeva zaraze Evropljani već reagiraju oštrim mjerama koje su ponegdje tek za nijansu blaže od karantina. Međutim, ni karantine ne isključuju. Istovremeno Švedska, koja je u posljednja 24 sata zabilježila više od 1600 novih slučajeva zaraze, odlučila je pooštriti, ali i popustiti neke restriktivne mjere. Cijelo društvo je primilo jak udarac, ali građani stariji od 70 godina je i druge rizične grupe su podnijeli velike žrtve. Stoga će starija populacija i oni u rizičnim grupama biti obuhvaćeni istim restrikcijama kao i ostatak društva. Ublažena su i pravila za sportske i druge događaje, te je broj posjetilaca povećan sa 50 na 300 osoba. Iz švedske vlade kažu da će biti pooštrena pravila kada je riječ o radu noćnih klubova, gdje će ograničiti dozvoljeni broj posjetilaca na 50. Švedska je zauzela drugačiji pristup od većine evropskih zemalja u borbi protiv pandemije, te se oslanjala na promoviranje fizičkog razmaka. To im je pomoglo da izbjegnu recesiju koja pogađa gotovo sve evropske zemlje. Prema posljednjem izvještaju Svjetske banke objavljenom danas, Bosnu i Hercegovinu će zahvatiti najteža recesija u posljednjih 25 godina. Predviđaju smanjenje realnog BDP-a za 3,2%. Nepovoljne demografske karakteristike, povećanje broja zaraženih i teško političko okruženje, prema riječima menadžera Svjetske banke za Bosnu i Hercegovinu, mogu također pogoršati utjecaje pandemije i uzrokovati čak i veći pad BDP-a nego što se trenutno procjenjuje. Federalno ministarstvo energije, rudarstva i industrije raspisalo je javni poziv za dodjelu 30 miliona maraka pomoći izvoznim privrednim društvima u sektoru industrije. Poziv je otvoren do 10. novembra ove godine za privredna društva koja su tokom prošle godine ostvarila izvoz veći od 30%. Očekuje se da Federalno ministarstvo okoliša i turizma javni poziv raspiše do kraja ove sedmice, a Federalno ministarstvo prometa i komunikacija te poljoprivrede naredne. Ukupna financijska sredstva za provedbu ove uredbe osigurana su u budžetu u iznosu od 90 miliona maraka i raspoređena resornim ministarstvima. Dobre vijesti za stanovnike Federacije. Za 2 godine trebali bismo dobiti gasovod u skladu sa evropskim standardima, a što je najvažnije, po tržišnoj cijeni. Izgradnjom ovog gasovoda bit će izbjegnut monopol koji nastaje kada postoji samo jedan snabdjevač. Ovo je samo jedna od brojnih prednosti projekta Južna interkonekcija.
Stvaranje raznovrsnosti će omogućiti i povećati nivo sigurnosti snabdevanja prirodnim gasom. Ono što je važno jeste da će to biti od ogromne koristi za zaštitu životne sredine, ali će povećati nivo pristupa i korištenja prirodnog gasa. Ipak, dug je put do konačne realizacije, napominje Nelson i poziva sve nadležne da se aktivno uključe. Jedan od najvažnijih koraka uradila je vlada Federacije BiH usvojivši nacrt zakona o gasovodu Južna interkonekcija. Zakon smo dakle danas na sjednici vlade usvojili jednoglasno i zamolit ćemo dakle da po ubrzanoj proceduri se nađe na prvoj od narednih sjednica oba doma parlamenta gdje želimo također da se usvoji. Federacija u narednom periodu ima namjeru intenzivno raditi na izradi izmjenama i dopunama seta zakona iz energetskog sektora, kako bi ispunili naše obaveze proistekle iz ugovora o osnivanju energetske zajednice i time se približili EU standardima u energetskom sektoru. Ovo je prva rekonstrukcija BiH gasovoda nakon više od 4 decenije. Ovim projektom biće povezani trenutni transportni gasovod Bosne i Hercegovine sa hrvatskim sistemom na potezu Zagvozd-Imotski posušje Novi Travnik sa priključkom za Mostar. Ovu realizaciju projekta Južne interkonekcije ne bi bila moguća bez naših prijatelja iz Republike Hrvatske, kompanije Plinacro, državne kompanije za transport u Republici Hrvatskoj. Sa ovim projektom Bosna i Hercegovina će dobiti nove izvore gasa. Prvi radovi su izvedeni u avgustu prošle godine, kada je izvršeno geodetsko snimanje koridora. Puštanje u rad gasovoda planirano je do 2023. godine, a koštaće 196 miliona maraka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv direktora OSE Osmana Mehmedagića i Muhameda Pekića, rukovodioca Odjela za sajbersigurnost u ovoj agenciji. Tereti ih se da su tokom augusta ove godine zloupotrijebili službeni položaj kao i resurse i kapacitete obavještajno-sigurnosne agencije u svrhu privatnih interesa da bi došli do informacija i fotografija o pošiljaocu anonimne krivične prijave protiv direktora OSE. Tužilaštvo je uputilo i prijedlog da optuženima bude izrečena mjera zabrane obavljanja službene dužnosti i kontakt sa uposlenicima agencije. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Mirsad Kukić nepravosnažno je osuđen na godinu dana zatvora zbog krivičnog djela primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem u vezi sa zapošljavanjem u elektrodistribuciji Bosne i Hercegovine. Kukića je osudio Općinski sud u Sarajevu. Kantonalno tužilaštvo će odluku o žalbi na presudu donijeti nakon što dobije pisani otpravak, kazala je glasnogovornica ove pravosudne institucije Azra Bavčić. 22 glasačke kutije koje su bile u prostorijama profesionalne vatrogasne jedinice grada Živinice nestale su. Slučaj je prijavio komandir vatrogasne jedinice, reagovala je gradska izborna komisija koja je o svemu odmah obavijestila policiju. Nakon općih izbora 2018. godine u ovom depou vatrogasne jedinice Živinice bilo je uskladišteno 160 glasačkih kutija. Kada i kako su nestale 22 glasačke kutije i 23 poklopca iz zaključanog i osiguranog objekta na Ciljugama, niko ne zna. Slučaj je prijavio komandir vatrogasne jedinice. Objekat je doista pod našim nadzorom zaključan. Nema tragova nasilnog otvaranja, onako kako mi to gledamo, neki fizički što se može primijetiti. Kako je onda moguće da nema kutija kada su bile dostupne samo uposlenicima vatrogasne jedinice koja ih je strogo čuvala? Nas 11 je tu i jedino je nama to dostupno. A to gdje su kutije što me pitate, ja to zaista ne znam. I to je sad na organima da provjere kako je moglo doći i tako to. 11 lica koja dežuraju gore, pretpostavljam da oni trebaju da znaju gdje su te nestale kutije. Odmah je reagovala gradska izborna komisija koja želi da spriječi sve eventualne zloupotrebe koje bi se u ovom slučaju mogle pojaviti na narednim lokalnim izborima. Da spriječimo da se ne bi desila zloupotreba te vrste, pogotovo imajući u vidu, to je moj lični stav, da među tim vatrogascima se nalaze ljudi na listi pojedinih političkih subjekata i u članovima biračkih odbora. Policija je već intenzivirala istragu. Istraga se nastavlja, policijski službenici će poduzeti sve potrebne mjere da rasvijetle okolnosti konkretnog događaja, a shodno uputama dežurnog kantonalnog tužioca, te po okončanju adekvatan izvještaj će biti upućen prema nadležnom kantonalnom tužilaštvu.
I dok se čekaju detalji policijske provjere i konkretni rezultati ove istrage, Gradska izborna komisija će dodatno obilježiti glasačke kutije koje će biti korištene na narednim izborima da bi bila spriječena bilo kakva mogućnost da nestale kutije, ukoliko ne budu pronađene, budu zloupotrebljene tokom izbornog procesa. Nenajavljeni sastanak za medije najvišeg rukovodstva SNSD-a i DNS-a predvođen liderima ovih stranaka Miloradom Dodikom i Nenadom Nešićem, prema našim saznanjima, nije doveo do približavanja stavova i pomirenja dugogodišnjih koalicijonih partnera. Nakon sastanka pred kamerama se nije pojavio niti jedan od glavnih aktera, niti je bilo zvaničnih informacija. Tokom dana Vlada Republike Srpske smijenila je VD direktora sekretarijata za raseljena lica i migracije Marka Ačića, koji je kadar DNS-a. Naredne sedmice, nakon sjednice predsjedništva DNS-a, bit će poznato djelovanje ove stranke na svim nivoima vlasti. A lider SPS-a Ivica Dačić na konstituirajućoj sjednici izabran je za predsjednika Skupštine Srbije. Za njega je od 226 prisutnih zastupnika glasalo 225. U svom prvom obraćanju Dačić je naglasio da samo ujedinjena Srbija može odgovoriti izazovima koji je čekaju. Podsjetio je i da je u Srbijansku skupštinu prvi put došao 92. te da se sada vratio kući. On je odmah predložio, a zastupnici i podržali, 6 novih potpredsjednika. Jedan od njih je i Muamer Zukorlić iz stranke Pravde i pomirenja. Moj zadatak kao onoga ko predstavlja Narodnu skupštinu jeste da pomognem da skupština štiti svoj ugled, svoju ulogu, svoj integritet, svoje dostojanstvo i da naravno na najbolji mogući način ostvarujemo svoju najvišu zakonodavnu i ustavotvornu vlast u našoj zemlji. Ivica Dačić bio je inače i jedini kandidat za predsjednika Skupštine Srbije. Do danas je obavljao funkciju ministra vanjskih poslova koju je sada preuzela premijerka Ana Brnabić. Dačić je bio i prvi potpredsjednik vlade Srbije. Prvi put od 2008. godine neće biti dio nje. Dačićev politički put analizira Dejan Kožula. Možda se u Srbiji ne zna ko će biti predsjednik, ali mislim da se dobro zna ko će biti premijer. Bio je ovo vrhunac političke karijere nekadašnjeg portparola Slobodana Miloševića, predsjednik vlade Srbije. I tako naredne dvije godine, kad je na njegovo mjesto sjeo sadašnji predsjednik Aleksandar Vučić, a jedan drugi predsjednik otvorio mu je vrata ka vrhu. Nikada ja nisam govorio da ovaj potpis između Ivice Dačića i mene, SPS-a i Demokratske stranke, sam po sebi znači nacionalno pomirenje. Ali jeste putokaz prema nacionalnom pomirenju. 4 godine poslije Dačić postaje premijer, ali zahvaljujući partnerstvu sa Srpskom naprednom strankom. Onda slijedi dugi niz godina na čelu Ministarstva spoljnih poslova. Predsjednik Narodne skupštine biće Ivica Dačić i mislim da je važno da on kao iskusan političar kroz parlament rukovodi razgovorima sa različitim grupama. Ivica Dačić je svakako jedan od najiskusnijih naših političara. Svakako političar koji ume i da ima dijalog i dobro da balansira između različitih interesa, različitih strana, različitih političkih aktera. Imati tako iskusnog političara na čelu Skupštine u ovom sazivu pred takvim izazovima je još jedna jasna poruka da zaista želimo nekako da damo sve od sebe i da imamo sveukupni dijalog sa svim činiocima našeg društva. A svi činioci će po svemu sudeći na ovaj ili onaj način biti dio vlasti. Dakle, vodit će dijalog među sobom. Ivica Dačić, međutim, ističe da mu je čast što će rukovoditi parlamentom. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. U mjestu Sjeverin kod Priboja obilježena je 28. godišnjica od otmice i ubistva 17 Bošnjaka. Tog 22. oktobra 1992. pripadnici paravojne formacije Osvetnici, kojom je komandovao osuđeni ratni zločinac Milan Lukić, zaustavili su autobus koji je saobraćao na liniji Rudo-Priboj i prisilno izveli 17 civila bošnjačke nacionalnosti.
Nakon što su ih prisilno izveli iz autobusa, pripadnici paravojne formacije Osvetnici zarobljene Bošnjake odvezli su prema Višegradu gdje su ih nakon mučenja i zlostavljanja u Višegradskoj banji strijeljali, a njihova tijela bacili u Drinu. Od 17 ubijenih do sada su pronađeni posmrtni ostaci samo jedne žrtve, a radi se o Medredinu Hođiću, dok za ostalima porodice i dalje tragaju. Nešto manje od 3 decenije od počinjenog zločina u Sjeverinu, porodice žrtava očekuju pravdu. Premali je broj onih koji su osuđeni za ovaj ratni zločin. Od 17 ubijenih pronađeni su posmrtni ostaci samo jedne žrtve. Dakle, pravda je još na čekanju. I ne samo da je na čekanju, već i u šumi pravnih propisa porodice žrtava nisu uspjele naći valjano uporište kako bi država Srbija njihovim ubijenim srodnicima priznala status civilnih žrtava rata. U tome je Srbiji pomogla i odluka suda iz Strasbura. Strasbur je odbio našu žalbu pod izgovorom da Srbija nije bila potpisnica tog sporazuma u vrijeme kada se desila otmica. Država nas ne priznaje kao svoje građane, da tužimo Bosnu i Hercegovinu koja, teritorija na kojoj se desila otmica nije bila pod kontrolom Republike Bosne i Hercegovine. I onda, znači, jednostavno ostali smo ni na nebu ni na zemlji. I kako vrijeme odmiče, jednostavno te nade manje i manje. Više gotovo da se svaka nada izgubila. Tako da jedino ovdje, ostalo nam je ovdje, preostalo ovdje da se okupljamo, da obilježavamo taj dan, jer ga trebamo obilježavati. A na mjestu gdje je podignuto spomen obilježje proučena je fatiha, nakon čega su porodice žrtava sa Limskog mosta u rijeku spustili ruže za žrtve zločina u Sjeverinu. Današnje obilježavanje godišnjice zločina u Sjeverinu proteklo je uz prisustvo isključivo članova porodica zbog epidemioloških mjera koje su na snazi u Republici Srpskoj. Gledali ste Dnevnik, poštovani gledalci, sport u nastavku. Hvala na pažnji. Doviđenja.